Grobnice raznijete improvizovanim eksplozivom. To je slika koja se danas oko podneva mogla vidjeti na gradskom groblju Gvozden Brijeg u Baru. I to ne bilo čije. Uslijed eksplozije oštećeni su spomenici Luke Đurovića i Andrije Mrdaka, pripadnika suprotstavljenih kriminalnih klanova. Grobnica Luke Đurovića je potpuno uništena, kao i nadgrobna ploča Andrije Mrdaka, čija se grobnica nalazi odmah pored Đuroviće. Prvobitna informacija da je grob Đurovića raznesen bombom odmah je dovela do mnogobrojnih spekulacija, počev od one da klanovi nastavljaju da se obračunavaju na najjezivije načine, do toga da je rat zavađenih grupa uzeo maha i da više nema dileme da će uskoro zbog ovog čina neko biti meta likvidatora. Nakon par sati sve se smirilo, kada su istražitelji tokom uviđaja utvrdili da je eksploziv postavljen na grobnicu porodice Stojanović, gdje je ostao i vidljiv krater od eksplozije. Ispred groba Luke Đurovića nalazio se grob Vukadina Stojanovića, u kome je sahranjena njegova supruga. Ispred tog groba postavljena je eksplozivna naprava neposredno ispred spomenika i taj spomenik je dignut u vazduh. U tome je bio decidan vještak za eksplozije i havarije Radovan Popović, koji je prisustvovao uviđaju. Saznajemo da je riječ o improvizovanoj eksplozivnoj napravi. Njegovo mišljenje bio je razlog da istražitelji istragu za sada okrenu u drugom pravcu, zbog čega su krenuli u potragu za suprugom žene koja je tu sahranjena, kako bi sa njim obavili razgovor. Do početka ove informativne emisije nije su uspjeli da ga pronađu. Tek nakon što razgovor sa njim bude obavljen i kada se utvrdi ko su članovi njegove porodice, dodaje naš sagovornik, pokušat će da utvrde da li je ova porodica zaista meta napada, šta je motiv ovakvog varvarskog čina, ko su njegovi naručioci i počinioci. Djelo smo kvalifikovali kao povredu groba iz člana 411 i nedozvoljeno držanje eksplozivnih materija. Izvršioci su nepoznati, jer je eksplozivna naprava postavljena i po nalazu vještaka najvjerojatnije aktivirana daljinskim upravljačem. Na licu mjesta u vrijeme kada se eksplozija desila nije bilo nikoga na groblju, tako da za sada ne raspolažemo sa nikakvim drugim podacima. Ukoliko sve to ne bude usmjereno ka ovoj porodici, istražitelji će na stolu imati predmet mafijaškog obračuna na do sada kod nas nezabilježen način. Luka Đurović, koji je u Bijeloj knjizi bio označen kao vođa najjačeg kriminalnog klana u Baru, je poginuo u saobraćajnoj nesreći koja se u oktobru 2013. dogodila na izlazu iz Kotorskog tunela Vrmac. Andrija Mrdak, koji je bio član suparničkog klana, na čijem čelu je bio njegov bliski saradnik i prijatelj Armin Muša Osmanagić, ubijen je prije 2 godine ispred kapije Spuškog zatvora.